Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate vijesti Herceg televizije. Iz današnjih vijesti izdvajamo. Otvorena kancelarija ambasade Rusije u Banja Luci. Dodik, u Rusiji vidimo pravičnu stranu današnjeg vremena. Lavrov, naše veze sa Republikom Srpskom doživljavaju veliki uspon. Svečana dodjela svjedočanstava i ispraćaj koji će maturanti gimnazije Jovan Dučić pamtiti. Profesor Amanović održao predavanje za matematičare. Ruska federacija je naš partner, politički istomišljenik i mi u Rusiji vidimo pravičnu stranu današnjeg vremena, ali i istorije, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na svečanosti prilikom otvaranja kancelarije ambasade Ruske federacije u Banja Luci. Kancelariju su otvorili Dodik i ambasador Rusije u Bosni i Hercegovini Igor Kalabuhov. Ruska federacija je nama partner, politički istomišljenik. Da Ruskoj federaciji mi vidimo onu pravičnu stranu naravno današnjeg vremena i istorije. Ja smatram i mnogi moji sagovornici u Republici Srpskoj da Vladimir Putin ne samo da je veliki lider, on je nacionalno bogatstvo ruskog naroda i Ruske federacije, da je to čovjek koji nesumnjivo voli svoj narod i svoju državu. Ako voli svoj narod i svoju državu, onda voli i druge ljude. I zato sve pretnje koje bi eventualno mogli da čujemo sa neke druge strane, koja je ostrašena, histerična, koja prijeti, koja pokušava da na bazi stradanja ljudi negdje u Ukrajini produži svoju egoističnu politiku nametanja rješenja, ja moram da kažem da potpuno sam siguran da predsjednik Putin danas, kao i uvijek, je na strani mira. Tako je priroda i vreme su na našoj strani. A ja bih rekao i istorija jeste na našoj strani. Danas imamo poseban dan, historijski dan. Imamo priliku da prisustujem po svemu posebnom događaju, događaju za koji smo već dugo spremali, te događaju koji smo odavna čekali. Sjećam se vremena kad nisam bio još ambasador ovdje, bavio sam drugim funkcijama u svojstvu savjetnika, u svojstvu zamjenika ambasadora, ali već tada sam se bavio pitanjima budućeg otvaranja ruskog diplomatskog predstavništva u Banju Luci. I sada je konačno došao taj dan kada zvanično, a i svečano otvaramo kancelariju ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini u Banju Luci. Jako se tome radujem, a mislim da se i svi prisutni raduju se sa nama. Naše veze sa Republikom Srpskom danas se doživljavaju i veliki uspon. Kontakti na najvišem nivou postali su redovni, održava se intenzivan politički dijalog, uključujući i na parlamentarnom nivou, istakao je Sergej Lavrov, ministar inostranih poslova Ruske federacije, obraćajući se videolinkom povodom svečanog otvaranja kancelarije ambasade Ruske federacije u Banja Luci. Želio bih da čestitamo i mojim kolegama i našim prijateljima u Republici Srpskoj ovaj divan događaj. Išli smo ka ovom cilju nekoliko godina. Urađen je obiman posao čiji su rezultati vidljivi danas. Trenutak je zaista istorijski. Nije to svakidašnji događaj da se u svijetu otvori novo diplomatsko predstavništvo Ruske federacije. Veoma nam je drago što se ovo događa u prijateljskoj Republici Srpskoj. Širenje diplomatskog kora u Banju Luci svjedoči o povećanju značaja i autoritete Republike Srpske kao učesnika u međunarodnim procesima u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Reakcije na Svesrpski sabor u kojima se kaže da se njegovim zaključcima narušava Dejtonski sporazum su licemjerne, jer smo svih ovih godina svjedoci da se namjerno urušava ovaj sporazum od strane onih koji sada izriču kritike na račun sabora, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić.
Od početka su oni htjeli da relativizuju taj sporazum, stalno, tako kažem, smanjujući okvire ovlašćenja Republike Srpske i pokušavajući da prenose ovlašćenja na taj neki centralni nivo, misleći da i na tom centralnom nivou mogu da preglasavaju Srbe. Znate, svih ovih godina smo svjedoci da se napada Republika Srpska, da je ona genocidna tvorevina. Svjedoci smo da se pokušava nametnuti unitarizam u Bosni i Hercegovini. Danas je organizovana svečana dodjela svjedočanstava maturantima gimnazije Jovan Dučić i to prvi put od formiranja ove obrazovne ustanove. Svečanosti su prisustvovali roditelji i profesori, a sve je uveličao i gimnazijski orkestar. Profesori saglasni da je jedna sjajna generacija zaslužila ovakav ispraćaj. Za maturante Trebinjske gimnazije danas je bio poseban dan. Po prvi put organizovana je javna dodjela svjedočanstava, kojoj su prisustvovali profesori i roditelji koji nisu mogli da sakriju emocije. Ovim se i zvanično opraštaju od gimnazijskih dana i pripremaju za novo, važno poglavlje u životu. Svakako ostaju najljepša sjećanja na srednjoškolske dane i gimnaziju, a svi koji su završili ovu školu to dobro znaju. Što se tiče nekih najljepših stvari koje ću se sjećati, koje ću ponijeti iz ove gimnazije, to su definitivno moji drugovi, kao prva stvar, društvo. Zatim lekcije koje sam naučio, ali često te lekcije nisu bile u knjigama, već su to bile neke lekcije koje sam naučio onako usput i naravno, rekao bih, tu je trud i zalaganje naših profesora koji su učinili sve da nam učine ovo školovanje što ljepše. Pa što se tiče ovakvih manifestacija, ja ih u potpunosti podržavam zato što red je da se malo možda, ne znam, izađe iz neke zone komfora, da se ne održava samo maturska večer, nego da se radi, da se gimnazija što više promoviše, a najbolja promocija gimnazije su upravo učenici njeni i ovakve manifestacije. Dalje planovi su Vojna akademija u Beogradu. Ove 4 godine pamtim po ovim divnim ljudima, mojim prijateljima i divnim profesorima koji su postali, mogu reći da smo postali jedna čitava porodica. Tu je mnogo uspomena, naravno moram da kažem da nije lako biti đak gimnazije, pogotovo evo ja što sam odličan i Vukovac. Taj tempo uopšte nije lako ispratiti važnih dana u životu zato što se završava jedna era i počeće druga. Nekako, ja sam se dosta radila, jedva sam čekala i kao mlađa da krenem u srednju školu i sad kao starija da krenem na fakultet, ali svesna sam da će to biti jedan preloman period i da i tekako neće biti lako. A upisat ću FON u Beogradu. Zaista bih se zahvalila svim profesorima koji su ove 4 godine radili sa nama, jer to su sve vrhunski profesori i prije svega vrhunski pedagozi. Prosto divna je škola, prva je godina kako ćemo da u javnosti primimo naše diplome, što ja mislim da je također važno. Koliko god da se maturantske defile pokažemo javnosti, mislim da je primanje diplome možda simboličnije nešto. I prosto jako sam sretna što smo svi danas ovdje i što imamo ovako lijepu i lijep dan i lijepu svečanost. Hemiju u Beogradu. Ovo je dan pun emocija i za razredne starješine. Kažu da su ponosni na generaciju koju ispraćaju i to ne samo zbog uspjeha u školi, nego što su izrasli u odgovorne i moralne mlade ljude. Ponosni mogu biti roditelji, ali i kompletan grad. Ispraćamo jednu izuzetno blistavu generaciju i mi razredne starješine smo se potrudili da nekom našom inicijativom i gradu malo približimo i predstavimo koliko su oni zapravo bili sjajni i koliko su negdje uljepšali i one prostorije gimnazije ne samo svojim prisustvom nego i svojim znanjem. Ovdje se nalaze zaista blistavi pojedinci, ali ne bih o njima nego o cijeloj generaciji koja je stvarno zaslužila da je i grad vidi u punom svjetlu i u punom kapacitetu. Teško da ćemo ponoviti ovako dobru generaciju, nadamo se, kao višegodišnji radnik imam pravo da se nadam da će biti među našim sugrađanima još ovakvih pojedinaca i generacija. Iz gimnazijskih klupa ove godine su izašla 92 učenika.
Siniša Manović, profesor matematike iz Zadra, juče je održao predavanje u Trebinju, čiji je cilj da djeca, a i stariji, kroz igru razumiju matematiku, te da dobiju odgovor na sve nedoumice iz ove oblasti sa kojima se susreću. U planu su edukacije i u Mostaru i Nevesinju. U Narodnoj biblioteci Trebinje profesor matematike i osnivač škole Pitagora iz Zadra Siniša Manović održao je predavanje koje je bilo namijenjeno svim generacijama. Cilj predavanja je približavanje matematici, posebno kada su u pitanju osnovci koji često rješavanje zadataka shvataju kao problem, a ne kao zabavu. I igra i zainteresirati i reći im u oči, reći im ono što ne rade dobro, a trebali bi to napraviti. To je jedan skup stvari koje moraju napraviti da bi sve poleglo na svoje mjesto i da bi se to moglo pripojiti operabilno da bude i da ta matematika u stvari bude pohod u nove grane. Imate strašne djecu, imate strašne ljude. Profesor, imate vašeg Vuka s kojim sam i kontaktirao, budite ponosni. Daj Bože još Vukova da bude to čopor pravi mladih stručnjaka, mladih ljudi koji žele napredovati. Ja mu od srca želim puno uspjeha i mojim kolegama ovdje koji svesrdno rade sa ovom omladinom. Vuk Janković, matematičar koji niže zapažene rezultate, istakao je da su ovakve edukacije najbolji način da se matematika zavoli, a zadaci s lakoćom rješavaju. Treba naravno imati tu neku određenu ljubav prema matematici. Kod mene je to sve bilo prirodno, samo se desilo tako da ne znam baš koja je dobra strategija za zavoljeti matematiku iz čista mira. Ali o tom potom, što se tiče samog ovog predavanja kome danas prisustujemo, često se dešava da naročito u osnovnim školama djeca jednostavno nemaju dovoljno dodira s matematikom, recimo, i malo to percipiraju kao neki bauk, tako da sva predavanja koja su ovako dodatnog, mogu čak i reći zabavnog karaktera, su vrlo korisna za jednostavno razvoj te opšte ljubavi, naklonosti prema matematici i naročito kod učenika kojima se taj predmet svakako sviđa u školi već. Došla sam na ovo predavanje da naučim nešto novo što nisam znao, a i da bi poboljšao ono što sam već naučio. I matematika mi je veoma drag predmet i puno mi znači, a ovo predavanje mi isto puno znači zato što sam pozvana ovdje. U narednom periodu profesor Manović će svoje znanje i iskustvo sa zadovoljstvom podijeliti sa mladim matematičarima iz Mostara i Nevesinja. Narodna biblioteka Trebinje, pored promocija književnih dijela, nastoji da organizuje edukacije iz različitih oblasti, koje su od velikog značaja kako za mlađu populaciju, tako i za starije sugrađane. Učestvovali su na Svesrpskom saboru u Beogradu, sada pripremaju zajednički koncert za kraj igračke sezone, a sa turneje u Trstu članovi Gradskog kulturno-umjetničkog društva Alac i Slajan vratili su se puni utisaka. Kojim povodom su otišli u Trst i kako su se proveli, pogledajte u nastavku. Gradsko kulturno-umjetničko društvo Alat Swiss Lion održalo je turneju krajem maja početkom juna u Trstu, gdje su učestvovali na godišnjem koncertu prijateljskog ansambla Mostovi. Dio prvog ansambla od 45 igrača je otputovalo kraj maja početak juna u Italiju Trst, gdje su nastupali sa dvije koreografije, predstavili se ljudima, naravno gostima našeg prijateljskog ansambla Mostovi, gdje smo saradnju uspostavili na našem veteranskom smotri, gdje su izrazili želju da bih željeli da dođemo u Trsti da uspostavimo neku tu zajedničku saradnju. Dobro druženje, sklapanje novih prijateljstava kao i obilazak znamenitosti na ovakvim putovanjima ne može izostati. To mi se jako dopalo jer smo obišli nove i posjetili nove tradicije Italije i Trsta. Posjetili smo mnoge znamenitosti kao Parko di Miramare u Trstu i to mi se jako svidjelo i stekli smo nova prijateljstva sa članovima kulturno-umjetničkog društva Ponte sa Mostovi iz Trsta, kao i posjetili smo i
srpsku kuću u Vuk Karadžić, koji će nas jako lijepo ugostili i baš mi se jako svidilo što imaju tu srpsku kuću kako bi širili tu tradiciju širom Trsta. Malo smo upoznali bolje i Trst i upoznali smo se sa kulturom naših ljudi gore. Išli smo u crkvu pravoslavnu i tamo smo se bolje upoznali generalno sa značajem samih Srba generalno i naših ljudi gore u Trstu. Tako da bilo nam je super. Nakon turneje u Trstu članovi ovog ansambla učestvovali su i na Svesrpskom saboru u Beogradu, gdje su prodefilovali sa 15 ansambala iz Republike Srpske i Srbije i tom prilikom prikazali različitosti, ali i jedinstvo između Republike Srpske i Srbije. Naše sugrađane u nedjelju 16. juna u 19.30 časova očekuje zajednički koncert svih ansambala za kraj igračke sezone, koji će se održati u amfiteatru na Crkvini. U maju 2024. godine evidentirano je 15 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, za koje je prijavljeno 18 lica. Saopšteno je na konferenciji za novinare Policijske uprave Trebinje. Stopa narušavanja javnog reda i mira manja je za 44% u odnosu na maj prošle godine. Stanje bezbjednosti ocjenjeno je zadovoljavajućim, saopšteno je na konferenciji za novinare. Slijede ostale vijesti iz naše regije. Sjednica Skupštine opštine Bileća, koja je trebalo da bude održana danas na zahtjev grupe odbornika opozicije okupljenih oko SNSD-a, nije održana pošto nisu došli odbornici skupštinske većine. Načelnik opštine Veselin Vujović rekao je novinarima da je grupa odbornika zakazala sjednicu na kojoj je jedna od tačaka dnevnog reda trebalo da bude izvještaj o radu načelnika, ali da nije bilo kvoruma za rad. Vujović je dodao da skupštinska većina postoji i da će naredna sjednica Skupštine opštine biti održana čim se za to steknu uslovi. Iz Agrarnog fonda grada Trebinja obavještavaju potrošače i korisnike sistema za navodnjavanje na lokalitetu Zubačkog platoa da je uslijed kvara na pumpnoj stanici Drača privremeno obustavljeno snabdijevanje tehničkom vodom svim korisnicima na Zubačkom platou. U pitanju je kvar na pumpama koje prepumpavaju vodu u rezervoar Priporac koji nije moguće sanirati bez ovlašćenog servisera. Sektor za navodnjavanje Agrarnog fonda grada Trebinja ulaže sve napore da se kvar sanira u što kraćem roku. Očekuje se isporuka, zatim i ugradnja svih dijelova koji su van funkcije. Ovim putem molimo sve korisnike za razumijevanje i strpljenje zbog trenutnog prekida u isporuci vode, navode iz Agrarnog fonda. Izvod iz privremenog biračkog spiska za područje opštine Gacko biće izložen u periodu od 8. juna do 8. jula tekuće godine, obavještavaju iz opštinske izborne komisije Gacko. U naznačenom periodu građani Gacka moći će provjeriti i izvršiti ispravku ili dopunu svojih podataka pod nadležnog organa i opredijeliti se za biračku opciju, opština, odnosno mjesto glasanja i način glasanja, lično ili u odsustvu. Načelnik opštine Gacko Ognjen Milinković razgovarao je juče u svom kabinetu s ambasadorom Bosne Hercegovine u Narodnoj Republici Kini Sinišom Berjanom i predstavnicima kineske korporacije Zhongbao iz Pekinga. Ova grupacija ima namjeru da, ukoliko tehničke mogućnosti dozvole, uloži oko 800 miliona evra u vjetroparkove. Grupacija ima brojne projekte u cijelom svijetu i do sada nisu ulagali u BiH, rekao je ambasador Berjan. U okviru šestodnevne posjete Crnoj Gori i Republici Srpskoj 50 učenika iz osnovnih škola Jovan Popović iz beogradske opštine Palilula i Dositej Obradović iz Smedereva juče su posjetili Gacko. Osnovci iz Srbije posjetili su Koričku jamu i ustaničko mjesto Brljevo i upoznali se sa stradanjima naroda ovog kraja i njihovom herojskom borbom za slobodu. Povodom 101. godišnjice postojanja Narodna biblioteka Nevesinje priređuje književno veče sa ovogodišnjim dobitnikom Ninove nagrade Stevom Grabovcem. Ninova nagrada za roman godine je već decenijama najprestižnije književno priznanje u regionu. Grabovac je nagradu dobio za svoj drugi roman Poslije zabave, a njegov prvi roman Mulat Albino Komarec bio je u najužem izboru za Ninovu nagradu. Za kraj slijedi vremenska prognoza.
Tokom dana moguće su lokalne nepogode uz jače padavine u kratkom periodu i pojava grada. Na krajnjem jugu najviše sunčanog vremena uz pljuskove samo ponegdje. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova ili promjenjiv. Maksimalna temperatura od 22 na zapadu i jugozapadu do 28 na istoku i jugu, u višim predjelima od 18 stepeni. U noći i rano ujutro oblačno i nestabilno sa padavinskom zonom koja se kreće od zapada i juga ka sjeveru i istoku. Padaće kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Tokom prije podneva postepen prestanak padavina uskraće sunčane intervale na zapadu. Kasnije tokom poslijepodnevnih časova nestabilno uz prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom. Na jugu tokom prvog dijela dana promjenjivo oblačno uz sunčane intervale uz moguću prolaznu kišu ili pljusak. U noći i ujutru na četvrtak novo jačano oblačenje sa zapada koje će usloviti kišu i pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, promjenjiv ili iz sjevernih smjerova. Tokom večeri na sjeveru povremeno i pojačan. Minimalna temperatura vazduha od 13 do 18 u višim predjelima od 11 stepeni. Maksimalna temperatura od 22 na zapadu i jugozapadu do 28 na jugu u višim predjelima od 17 stepeni. To je bilo sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije.